Hvaljen Isus i Marija, sve vas lijepo pozdravljam. Evo u ovu svetu krunicu unesimo svoje srce, svoje misli, svoje osjećaje. Neka Marija, nebeska majka, pogleda na njih, neka nas utješi, neka nas ohrabri i ojača. Donesimo joj svoje obitelji, sve svoje nakane. Ona nas čuje. Molimo je za prestanak ove pandemije. Molimo da kraljica mira pobjedi nad ovom pandemijom svojim zagovorom pred prijestoljem nebeskog Oca. Danas molimo slavna otajstva krunice. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. O Isuse, to je tebi za ljubav, za obraćenje grešnika i kao naknada za uvrede koje se nanose bezgrešnom srcu Marinu. Vjerujem u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsnuo od mrtvih, uzašao na nebesa, sjedi o desnu Boga Oca svemogućega, od onog će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam umnoži vjeru. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam učvrsti ufanje. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji neka nam usavrši ljubav. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je od mrtvih uskrsnuo. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je na nebo uzašao. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je Duha Svetoga poslao. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike,
sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama dugove naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus, koji je tebe, djevice, na nebu okrunio, uzeo. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja, dovedi u raj sve duše, a osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe.
Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus, koji je Tebe, Djevice, na nebu okrunio. Sveta Marijo, Majko Božija, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas grješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božija, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najpotrebnije Tvoje milosrđe. Zdravo Kraljice, Majko milosrđa, živote, slasti i upanje naše zdravo, Tebi vapijemo prognani sinovi Evini, Tebi uzdišemo tugujući i plačući u ovoj suznoj dolini. Svrni dakle za govornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka Djevice Marijo. Kraljice mira, moli za nas. U jasno sunce odjevena, mjesec joj sjaveri pod nogama, kruna zvijezda.
Braćo i sestre, poslušajte nakane koje stavljamo u svetu misu. Ante i Marija Bilokapić, čudotvorno Gospisinskoj za zdravlje i Boži blagoslov u obitelji. Ante i Marija Bilokapić, Gospio brze pomoći za brzo ozdravljenje Duje Maganića. Đučica Fredotović na svoju nakanu. Jedna majka za Boži blagoslov i obraćenje u obitelji. Ivka, zahvala svetom Anti za primljene milosti. Kata Šalinović, Bože providnosti za fraj Uzebija. Jakov i Ana Pejković, Svetoj Ani za zdravlje Boži blagoslov u obitelji. Obitelj Kozaki, Svetoj Ani za zdravlje Boži blagoslov u obitelji. Mira Šimac, Blažnoj Djevici Mariji za zdravlje, sreću i Boži blagoslov u obitelji. Danica Kontrec, Blažnoj Djevici Mariji za primljene, zahvala za primljene milosti.
kada pa uleti Gospina svoju nakanu, kada pa uleti krvi Kristove za zdravlje brata Ive i sestre Ruže, obitelj Ban i svetom Josipu na nakanu, obitelj Ban presvetoj krvi Kristove na nakanu, obitelj Vrdoljak Duhu Svetom za mir i jedinstvo kršćana, obitelj Vrdoljak svetom Mihalu Arkanđelu na nakanu, jedna obitelj blažena Djevici Mariji za zagovor, Marija Trogrlić svetoj Marti na nakanu, jedna majka Gospi za zdravlje sina, Ivanka Zovko zahvala Majci Božoj i svima svetima za ozdravljenje sina i Božji blagoslov u obitelji, Vera Čustić blaženoj Djevici Mariji za zahvala za uslišane molitve, Vera Čustić presvetom srcu Isusovu za uslišanje molitve, Joško Maganjić za ozdravljenje brata Duje, Katarina Mlikota Gospi brze pomoći za zdravlje sestre Veronike Pranić, obitelj Mlikota svetom Franji na nakanu, Neda Kršlović obitelji za pokojnog muža Antu, sve Krašimu, sve Krustošiju i sve pokojne iz obitelji Kršlović, Ivanka Zovko s obitelji za pokojnog oca Jozu, Šimić i sve pokojne iz obitelji Šimić, Ivaniš, Markovinović i Zovko, Ivanka Zovko s obitelji za pokojnog Pramarijana Glamočaka, Vinka za pokojnog roditelja Božu, Mirko Pejić s obitelji za pokojne roditelje, Marijana i Katu, Marijana Bernatovića o četvrtoj obljetnici, sve pokojne iz obitelji Pejić, Mirko i Dragica Pejić s obitelji za pokojnog oca Marka Matuzovića, Marija Trogrlić za duše u čistilištu za koje se nitko ne spominje, Marija Trogrlić za pokojne roditelje Jozu i Anu, braću Peru i Željka, strica Juru i sve pokojne iz obitelji Trogrlić, Nada Jurović za pokojnu sestričnu Nadu Cunjak, jedna obitelj za pokojne roditelje, rodbinu i sve pokojne iz obitelji, jedna obitelj čast duše čistilištu za sina, jedna obitelj za pokojnog Pramarijana Glamočaka, Renata Glavan s obitelji za pokojnog muža Josu, Denis i Gordana Tunjić s obitelji za pokojnog šogora Josu Glavana, Andrija Štefica Sraga s obitelji za pokojnog zeta Josu Glavana, Rana Vlašić s obitelji za pokojnog muža Marina u trećoj obljetnici, Katarine Mlikota za duše u čistilišu za koje se nema tko spomenuti, časne sestre u čast krvi Kristove za sve dobročinitelje, Mato Marjanović za pokojne sestre, Blaženko Jezarčić, Ivan Kučavko i zeta Marka Blaževića, Ana Stipić za pokojnog muža Jozu, Stana Bernatović obitelji za pokojnog muža Marijana u četvrtoj obljetnici, Marijana Velavić obitelji za pokojnog oca Marijana Bernatovića u četvrtoj obljetnici, Marija Bernatović obitelji za pokojnog oca Marijana u četvrtoj obljetnici, Ivani Milka Živković obitelji za pokojnog kuma Marijana Bernatovića u četvrtoj obljetnici, Jela Glavan za duše u čistilištu na svoj nakanu, Ivka Đim Žuža za pokojnog kuma Marka Baždarića i Miru Dadića, Ivka je Đim Žuža za pokojnog Josu, Vinka i Veselu Glavan, Katica Brleković obitelji za pokojnog Pramarijana Glamočaka, Katica Brleković obitelji za pokojnog Pranju Jelineka, Vesna i Stiv Ners obitelji za pokojnog Pranju Jelineka, Stiv i Zdenka Brleković obitelji za pokojnog Pramarijana Glamočaka, Kata Šalinović za pokojnog Pramarijana Glamočaka, Kata Šalinović za duše u čistilištu, Toni Emil Jukić za pokojnog oca Barišu, obitelj Kozakiv za duše u čistilištu, Mara Šimac za duše u čistilištu, Mira Šimac za pokojne roditelje, Kristinu i Mato Vidaković, nevjestu Anu Vidaković i sve pokojne iz obitelji Vidaković, Ivo Šimac za pokojne roditelje, Gašpicu i Srećka, brata Brunu, Dragicu Šimac i sve pokojne iz obitelji Šimac, Danica Kontret za duše u čistilištu, Jandra Jajić za pokojnog brata Andriju Pavlovića, Jandra Jajić za pokojnog Pramarijana Glamočaka, Grla Tomašić za pokojnog muža Janka, sestre Ceciliju i Maru, nevjeste Svetku i Ružu i sve pokojne iz obitelji Tomašić i Stojić, Davor Njul za pokojne roditelje, Ivana i Mariju i sve pokojne iz obitelji Njul i Krmpotić, Vilma Njul za pokojne roditelje, Franju i Tereziju Klaužar i sve pokojne iz obitelji Klaužar i Grubišak, Davor i Vilma Njul za pokojnog prijatelja Ivu Solomuna, Marijana Barić za pokojnog prijatelja Josu Glavana, Kata Pauleti za duše u čistilištu, obitelj Korman za sve svoje pokojne i za duše u čistilištu,
obitelj Kormaza fra Marijana Glamočaka, obitelj Kormaza pokojne Evu Stojanović i za duše u čistilištu, obitelj Kormaza pokojne Ljubu Novaković i za duše u čistilištu, obitelj Ban za duše u čistilištu na nakanu, obitelj Surić za pokojnog kuma Josu Glavana, obitelj Surić za pokojnog Milu Mazija, Štefica Beljić za pokojnog muža Vjekoslava i Juru i Baricu Beljić, Mara Jukić za pokojnog muža Barišu, Mara Jukić za pokojne roditelje, Mirka Janu Voloder i sve pokojne iz obitelji Voloder. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Dakle, braćo i sestre, oslavimo 18. nedjelju kroz godinu, pa na početku ove svete mise Gospodinu priznajemo slabosti i grijehe i zamolimo ga za oproštenje. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braća, da sagriješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Hriste, smiluj se. Hriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje, Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Hriste, sa Svetim Duhom, u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se. Gospodine vođo i stvoritelju naš, mi se tobom ponosimo, nek nad nama bude tvoja dobrota, obnovi u nama što je tebi drago i sačuvaj što si obnovio. O Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige Izlaska. U one dane sva zajednica izraelska u pustinji stade mrmljati protiv Mojsija i Arona. I rekoše im sinovi Izraelovi: O, da smo pomrli od ruke Gospodnje u zemlji egipatskoj, kad smo sjedili kod lonaca s mesom i jeli kruha do mile volje, rekoše im. Izveli ste nas u ovu pustinju da sve ovo mnoštvo gladom pomorite. Tada reče Gospodin Mojsiju: Učinit ću da vam daždi kruh s neba. Neka narod ide i skuplja svaki dan koliko mu za dan treba. Tako ću ih kušati i vidjeti hoće li živjeti po mom zakonu ili neće. Čuo sam mrmljanje sinova Izraelovih. Reci im, još večeras ćete jesti meso, a ujutro ćete se nasititi kruha. Tada ćete spoznati da sam ja Gospodin, Bog vaš.
I doista, navečer se pojave prepelice i prekriju tabor, a ujutro obilna rosa sve orosila oko tabora. Kad se prevlaka rose digla, površinom pustinje ležao tanak sloj, nešto poput pahuljica, kao da se slana uhvatila po zemlji. Kad su Izraelci to vidjeli, pitali su jedan drugoga, što je to, jer nisu znali što je. Onda im Mojsije reče, to je kruh koji vam Gospodin daje za hranu. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Nahrani ih Gospodin kruhom nebeskim. Nahrani ih Gospodin kruhom nebeskim. Ono što čusmo i saznasmo, što nam kazivahu oci, predat ćemo budućem koljenu, slavu Gospodnju i silu njegovu. Nahrani ih Gospodin kruhom nebeskim. Odozgo naredi oblacima i otvori brane nebeske, ko kišu prosu na njih manu da jedu i nahrani ih kruhom nebeskim. Nahrani ih Gospodin kruhom nebeskim. Čovjek blagovaše kruh jakih, on im dade hrane do sitosti. U svetu zemlju svoju on ih dovede, na bregove što mu ih osvoji desnica. Nahrani ih Gospodin kruhom nebeskim. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Efežanima. Braćo, ovo govorim i zaklinjem u Gospodinu. Ne živite više kao što pogani žive, u ispraznosti pameti njihove. Ta vi ne naučiste tako Krista, ako ste ga doista čuli i u njemu bili poučeni, kako je istina u Isusu, da vam je odložiti prijašnje ponašanje starog čovjeka, koga varave požude vode u propast, a obnavljati se duhom svoje pameti i obući novog čovjeka, po Bogu stvorena u pravednosti i svetosti istine. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Aleluja. Aleluja. Ne živi čovjek samo o kruhu, nego o svakoj riječi što izlazi iz Božjih usta. Aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme kada mnoštvo vidje da ondje nema Isusa ni njegovih učenika, uđu u lađice i odu u Kafarnaum tražeći Isusa. Kad ga nađoše s onu stranu mora, rekoše mu, učitelju, kako si ovamo došao? Isus im odgovori, zaista, zaista, kažem vam, tražite me, ali ne stoga što vidjeste znamenja, nego stoga što ste jeli od onih kruhova i nasitili se. Radite li ne za hranu propadljivu, nego za hranu koja ostaje za život vječni? Nju će vam dati Sin čovječi, jer njega Otac Bog opečati. Rekoše mu dakle, što nam je činiti da bismo radili djela Božja? Odgovori im Isus, djelo je Božje da vjerujete u onoga kojega je on poslao. Rekoše mu onda, kako ti znamenje činiš da vidimo pa da vjerujemo? Koje je tvoje djelo? Očevi naši blagovaše manu u pustinji, kao što je pisano, nahrani kruhom nebeskim. Reče im Isus, zaista, zaista, kažem vam, nije vam Mojsije dao kruh s neba, nego Otac moj daje vam kruh s neba, kruh istinski, jer kruh je Božji onaj koji silazi s neba i daje život svijetu. Rekoše mu na to, Gospodine, daj nam uvijek toga kruha. Reče im Isus, ja sam kruh života, ko dolazi k meni neće ogladnjeti, ko vjeruje u mene neće ožednjeti nikada. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Draga braćo i sestre,
Evo nastavljamo sa 16. poglavljem Ivanova evanđelja, gdje smo evo prošle nedjelje otvorili to poglavlje čudesnim umnažanjem kruha, a danas evo slušamo kako Isus evo ide u dubinu tog govora o kruhu života, odnosno o sebi Isusu koji nam je došao objaviti Oca, koji je sišao kao taj kruh s neba koji daje život svijetu. Opet nailazimo evo na nerazumijevanje mnoštva Isusovih učenika koji ne razumiju o kakvom to kruhu Isus govori. Još uvijek evo nekako pod dojmom onog čudesnog umnažanja kruha, oni dalje evo traže ovaj materijalni, ovaj zemaljski kruh, ali evo Isus onda polako otkriva o kakvom kruhu on govori, odnosno koji kruh je uistinu bitan. Pa evo kada razmišljamo i uspoređujemo ovaj materijalni zemaljski kruh i onaj nebeski, ovaj zemaljski, dakle kada hranu jedemo, kada je stavljamo u usta, ta hrana se pretvara u, ne znam, nove stanice, obnavlja stare stanice, daje nam energiju da možemo misliti, da možemo se kretati, dakle da mišići mogu biti pokretni. Kada prestanemo jesti, tijelo odumire, nema više snage, nema energije, nema dakle odakle bi crpilo, ne možemo od zraka živjeti. Dakle, vidimo da hrana koju stavljamo u svoje tijelo postiže neke učinke. Kada jedemo, dakle, to se pretvara u nešto konkretno. A kada promišljamo o duhovnoj hrani, o svetoj pričesti, u šta se evo bi ona trebala pretvarati u našemu duhovnome životu? Dakle, kada Isus govori da je on kruh s neba, ne misli, dakle, samo na sakramentalnu prisutnost njegovu u sakramentu Euharistije, gdje se pričešćujemo, gdje primamo tijelo i krv Kristovu, nego, dakle, i ono sve što je u pozadini, rekli bismo toga, ono što je i puno važnije, ono čemu pričest mora voditi. Nije, dakle, pričest samo da bismo, evo, primili tijelo Kristovo, premetali ga jezikom po ustima, progutali i to je onda to i onda dalje evo sve po starom, nego ta duhovna hrana, kao što dakle materijalna hrana se pretvara u energiju u tijelu, tako se evo i duhovna hrana, znači tijelo Kristovo mora u nešto pretvarati, mora imati nekoga učinka u našemu životu, a to je dakle obdržavanje Kristovi zapovjedi, suobličavanje Kristu, dakle na sve ono na što nas Isus poziva, kakvi bismo trebali biti, kako bismo trebali živjeti. Tada evo ta duhovna hrana se uistinu evo pretvara u tu jednu duhovnu snagu u nama koja nas evo osnažuje i omogućava i hrabri i jača da možemo evo biti Kristovi učenici u ovome svijetu. Stoga evo pričest ne završava kada svećenik kaže idite u miru, pa kada izađemo iz crkve pa vratimo se na staro, nego dakle pričest je ta duhovna hrana koja traje čitavu vječnost, čitav naš život, dakle to je hrana od koje više ne gladujemo. Kada opet evo u tim duhovnim sferama usporedimo evo te duhovne hrane, odnosno čime se hranimo, možemo dakle hraniti se i onim negativnim duhovnim, dakle osvetama, mržnjom, željom da budemo bolji od drugih, jači od drugih, veći od drugih, željom dakle da vladamo nad drugima, želja za moći, želja za zgrtanjem, sve ono što, evo kada se tim duhovnim stvarima hranimo, još više smo gladni, to se evo dakle i vidi da što čovjek više ima, tim više i traži, dakle, teško je zadovoljiti tu ljudsku pohlepu, jer smo ranjeni tim grijehom oholosti i pohlepe. Ali evo, dakle, s druge strane, možemo se hraniti onim duhovnim dobrima na koja nas poziva naša kršćanska savjest. To su dobra djela, to je praštanje, to je briga i solidarnost prema braći i sestrama,
neosuđivanje, dakle gdje nemamo želju za osvetom, gdje nemamo želju da drugome bude gore od mene, nego bolje od mene, dakle sve ono na što smo pozvani, velim, kao kršćani, evo to onda zasićuje, to nas obogaćuje, u smislu, dakle, još traži da još više i više ljubavi dajemo, ali nije da nas, da nas čini gladnima, da nas čini, dakle, nezadovoljnima, nego nas ispunjava. Evo, upravo u tom smislu, Isus kada govori da je on taj kruh od kojega više nećemo gladovati, dakle, to nije, dakle, samo sakramentalno primanje pričesti tijela Kristova, nego i vršenje i življenje naših kršćanskih načela, gdje se, dakle, ono što smo pozvani činiti kao kršćani, da to onda i činimo, da tako onda i živimo. A vidimo, dakle, isto tako da se ovih dana, bilo je isto negdje tamo u Americi, dosta polemike, politiziranja, kada je jedan svećenik uskratio jednoj javnoj osobi, jednom političaru, pričest, jer je bio taj političar otvoreno za abortus, promicao je abortus, dakle, a načelno je bio katolik, kršćanin, i dakle, to je nešto bilo nespojivo, pa se onda puno polemike oko toga vodilo, naravno opet dva tabora, jednoga koji ga podržavaju, koji kažu dobro je učinio, tako i treba biti, a opet s druge strane drugi tabor koji je rekao pa nije tako trebao napraviti, pa Isus prima sve, pa Isus je za sve, tralala, tralala. I dakle, vidimo da se i s svetom pričesti, s tim kruhom života, može politizirati, polemizirati, gdje može biti, dakle, to i razlog nekih podjela. Zašto, evo, crkva kaže da onaj koji živi u stanju teškoga grijeha, da se on ne može pričestiti, primjerice izvanbračne zajednice ili neka osoba javna, dakle, koja podržava stvari koje su protivne kršćanskom moralu, da takva osoba ne može primiti pričest. Zašto? Velim, nije poanta samo u tome da se čovjek pričesti, da stavi tijelo Krista u usta, prožvače i proguta, da obavi to i da se pokaže da je kršćanin, nego, dakle, pričest obuhvaća čitavu osobnost Isusa Krista. Ne primamo, dakle, samo tijelo Kristovo, nego primamo i božanstvo Kristovo, čitavu osobu Isusa Krista, a Krista ne možemo secirati, ne možemo kao bife uzimati, aha, ovo mi se sviđa od Isusa, on voli sve, on poziva na prašanje prijateljstva, to ću uzeti, to mi je ovako fino, lijepo, u celofan, upakirano, ali tamo gdje Isus poziva da uzimamo svoj križ, tamo gdje Isus poziva, dakle, da budemo odvažni njegovi učenici, da idemo za njim, da, dakle, i zahtijevamo i tražimo i tu jednu pravednost u svijetu, a to mi je malo pregrubo, to nije nekako u skladu s mojom nježnom dušom, pa to neću prihvatiti. Dakle, Isusa treba prihvaćati cjelovito i upravo je u pričesti, u sakramentu Euharistije, dakle, prisutan cijeli Isus i tijelo njegovo i njegovo božanstvo, dakle, čitava njegova osoba. Kada primamo pričest, drugim riječima, dakle, primamo i prihvaćamo Isusa, njegov nauk, odnosno nauk crkve, po kojemu, evo, Isus i danas nama govori po Duhu Svetom, dakle, onda prihvaćam sve. I onda, naravno, da se čovjek ne može pričestiti koji ne prihvaća cjelovitost Isusova nauka, cjelovitost Isusova života, nego samo želi pabirčiti, birati ono što njemu odgovara. Evo, upravo zato, dakle, evo, stanje teškoga grijeha je ono što nas je u nečemu odvojilo od Krista, gdje nisam, dakle, nasljedovao Krista, gdje je pukla ta bitna veza između mene i Gospodina, gdje sam odlutao Gospodina, gdje ne idem na taj put da se njemu suobličavam. I naravno, dakle, da onda nema smisla, možemo reći, primati pričest nekako samo za neko pokazivanje ili samo da, evo, velim, primim, da prožvakam Isusa,
a on u meni ništa ne mijenja, zato ću i dalje i nakon pričesti ostati u stanju teškoga grijeha, ustrajati u svom zlu, ustrajati u svom grijehu, ustrajati u onome što je protivno Kristovu nauku. Ali zato evo kada želimo ići na pričest, a u stanju smo teškoga grijeha, idemo na ispovjed. A ispovjed i samim pristupom sakramentu ispovjedi, već dakle priznajemo da smo grešni, priznajemo sami sebi i Gospodinu da smo odlutali od njega, ali da se želimo vratiti na njegov put, da želimo ponovno uspostaviti taj odnos s Gospodinom i vratiti se pod njegovo milosrđe. E onda, dakle, kada se evo ispovjedimo i pričešćujemo, onda, dakle, pričest ima i opet tu jednu novu dimenziju da bude kao lijek. Naravno, nitko od nas koji dolazi na pričest, koji se pričešćuje, nije sveti savršen u trenutku kada prima pričest i ne može biti. Čim iziđemo iz ispovjedovnice, u 3 sekunde već sagriješimo nešto u svojim mislima, ako ne u djelima. Dakle, niko nije savršen i dostojan da bi primao tijelo Kristovo, zato ono kažemo, i se nisam dostojan da uniđeš potkrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Dakle, ta dimenzija ljekovitosti, ljekarije Božje, koju ima isto tako pričest, koja nas želim onda jača, da ono što smo naumili, nakanu da nasjedujemo Krista, da onda nas evo Kristu tome jača, hrabri i da možemo evo to živjeti, prihvaćati cjelovitost Isusova nauka, njegova života, njegova bića i nasjedovati ga. Stoga evo, braćo i sestre, velim, možda je ovo vrijeme kada se ne možemo fizički pričešćivati, ispovijedati, dolaziti u crkvu, evo promišljati upravo o toj duhovnoj dimenziji pričesti. Možemo reći, kada dolazimo na pričest, primamo sakramenat Euharistije, to je ono što se evo događa, rekli bismo, na pozornici ispred zastora, ono što se evo vidi, ali da bi to što se događa na pozornici uspjelo, potrebno je jako puno onoga što se događa iza kulisa, iza pozornice, da bi se ono što je na pozornici ostvarilo. Tako dakle, evo pričest, dolazak na pričest, primanje fizički, dakle tjelesno sakramenta Euharistije, povlači i sve ono što to obuhvaća, a to je dakle život u skladu s našim kršćanskim moralom, načelima, i tada onda pričest, taj kruh života, ima tu ulogu da nas siti, da nam daje taj život o kojemu Isus govori. Ako velim nema te vjere, ako nema dakle te želje, želim se popravljati, želim živjeti obraćenje, još više se suobličavati Kristu, tada i kada dolazimo na pričest, možemo s jedne strane to doživljavati kao neku tradiciju ili samo da se to zbavi i obavi ili zato jer svi idu, a s druge strane može poprimati u našim mislima čak i neke magijske note u smislu idem na pričest jer vjerujem dakle da je Isus prisutan u sakramentu Euharistije i da evo čim se pričestim da će me Bog promijeniti, da će nešto napraviti u meni, ali ja sam pasivan u tome, ja ne trebam ništa raditi na sebi, ja ne trebam nastojati mijenjati se, živjeti to obraćenje. Dakle, tu na taj način onda sakramente shvaćamo kao neke magijske čine gdje, velim, ja postajem neki pasivni objekt, a Bog je onaj koji radi oko mene, čiribu, čiriba, nešto, dakle, da me mijenja. Sakrament i crkva nije takva. Naš kršćanski život, naš kršćanski poziv, naše liturgije, sve, dakle, gdje smo mi uključeni, gdje smo aktivni, tako da svaki sakramenat da bi postigao onaj učinak, a to je obraćenje, zahtijeva i našu vjernost. Dakle, da vjerujemo najprije u Božju prisutnost u sakramentima, da vjerujemo da me Bog može promijeniti, ali isto tako da vjerujemo i da se ja mogu promijeniti, da ja mogu živjeti svetost, da ja mogu, evo, vjerom odgovoriti
na taj Kristov zahvat u mome životu. Pa evo, braćo i sestre, velim u ovim trenucima, kada ne možemo fizički sudjelovati, prisustvovati svetim sakramentima, promišljajmo o toj vrlo važnoj duhovnoj dimenziji sakramenata, što će nam pomoći da i onda opet kada ćemo moći doći u crkvu, pričešćivati se, sudjelovati na svetim misama, ispovijedati se, sudjelovati na ostalim sakramentima, onda će dakle imati jednu puno dublje značenje. Onda nam svete mise, sakramenti neće biti samo nešto da obavimo, da zbavimo, da damo Bogu Božje, caru carevo, nego uistinu će to biti jedno to sićenje tim kruhom živim, kruhom od kojega više nećemo gladovati. I naravno da se onda jednoj takvoj svijesti čovjek može promijeniti, može živjeti obraćenje, može dakle se suobličavati Kristu. Tome služe sakramenti, da nam pomažu, evo da se mijenjamo i da živimo obraćenje na svojoj toj svakodnevnoj bazi. Pa je ova sveta Euharistija, evo u kojoj primamo duhovna dobra, neka evo dakle nas ojača, neka nam bude ta hrana koja neće samo proći kroz nas, kroz ova fizička hrana ovako prolazi, a duhovna hrana ovako prolazi kroz jedno uho unutra, kroz drugo van, nego da uistinu ovo ostane i u našim pametima i u našim srcima i da se pretvori u tu jednu duhovnu snagu, u jednu duhovnu energiju kojom ćemo mijenjati najprije sebe, a onda i svijet. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetla od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koje radi nas ljudi i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljestvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Upravimo svoje molitve Bogu proseći milost poznanja Krista kao spasitelja i kao kruha koji je sišao s neba da nam dade neumrli život. Oče, ti si Kristovu crkvu činio znakom svoje prisutnosti ovome svijetu, daj joj snage uvijek svjedočiti da si ti svjetlo istina koja se nudi svakome čovjeku, molimo te. Gospodine, usliši nas. Bože, čovječanstvo se često zadovoljava prividnom srećom, lažnom sigurnošću i kratkotrajnim uspjehom. Obdari nas mirom srca koje dolazi samo od tebe, molimo te. Gospodine, usliši nas. Gospodine, mnogi su ljudi od teškoća i životnih problema pobjegli u ovisnost. Po Kristovu uskrsnuću oslobodi iz svakoga ropstva zlu i grijehu i daruj im slobodu, djece Božje, molimo te. Gospodine, usliši nas. Oče, u sebi donosimo žudnju za kruhom koji bi utažio našu glad za pravdom, poštenjem i ljudskošću.
Daj nam spoznati i vjerovati da nam je sve to darovano u Isusu Kristu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Bože, ti si k sebi pozvao mnogu našu braću i sestre, oprosti im grijehe i primi ih u vječno zajedništvo Presvetoga Trojstva, molimo te. Gospodine, usliši nas. Svemogući Bože, ti si nam u svojoj dobroti poslao Isusa kao kruh koje s neba silazi i daruje se za život svijeta. Smirno te molimo, usliši naše prošnje i po kruhu života učini nas radosnim navjestiteljima i svjedocima Tvoga kraljestva, gdje živiš i vladaš Bog po sve vijeke vjekova. Amen. Blagoslovljen si, Gospodine Bože, svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo kruh što Ti ga prinosimo. Ovaj plod zemlje i rada ruku čovječi postaće nam kruhom života. Blagoslovljen Bog u vijeke. Blagoslovljen si, Gospodine Bože, svega svijeta, od Tvoje darežljivosti primi smo vino što Ti ga prinosimo. Ovaj plod trsa i rada ruku čovječi postaće nam piće duhovno. Blagoslovljen Bog u vijeke. Molite, braćo i sestre, da ova moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu svemogućemu. Primi, o Gospodin, žrtvu iz Tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Posveti, molimo, Gospodine, ovaj prinos i primi našu unutarnju žrtvu. Učini da Ti postanemo vječnim darom, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom Tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu dostojno je i pravedno, pravo i spasonosno, da vas da i svagdje zahvaljujemo tebi, Gospodine sveti Oče svemogući vječni Bože. Ti si sazdao sva stvorenja i raznoliko rasporedio tijek vremena, a čovjeka stvorio na svoju sliku i podložio mu sva svoja djela, da u Tvoje ime bude svemu Gospodar i trajno Te slavi sa silni djela Tvoji po Kristu našem Gospodinu. Njega i nebo i zemlja, anđeli i arkanđeli, veličaju zanosnim plicanjem. Svet, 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 Gospodin Bog Sabaot, puna su nebesa i zemlja Tvoje slave, Hosana u visini, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti, Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, Tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno Ti zahvali dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno.
Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Antonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi i svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama da zavridimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, svetim Josipom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Djeca se Božja zovemo i jesmo, stoga puni pouzdanja molimo. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svakda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vijekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, daruj nam mir. Evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš potkrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Thank you.
molimo se. Gospodine, ti nas oživljuješ nebeskim darom, prati nas stalnom ljubavlju i učini dostojnima vječnog otkupljenja po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Evo samo kratke obavijesti. Ovoga tjedna slavimo sutra u ponedjeljak Blaženu Djevicu Mariju od Anđela, Gospod Anđela, Porciunkulu, dakle naš franjevački blagdan, a u petak slavimo preobraženje Gospodinovo. Ujedno je ovaj petak i prvi petak u mjesecu, pa zbog evo trenutne situacije, nemogućnosti dolaska u crkvu na svetu ispovjed, u petak u 9.30 ujutro imat ćemo pokorničko bogoslužje. Evo to je jedno bogoslužje koje nije zamjena za sakramenat ispovjedi, koristi se nekad evo kao priprema za ispovjed, ali to je evo više kao držanje Isusove zapovjedi da živimo obraćenje i pokoru, pa ćemo se evo tako kao zajednica skrušiti pred Gospodinom u ovim teškim trenucima kada je to evo i prijeko potrebno. A ujedno evo i za prestanak pandemije naše zajednice evo moli se krunica preko tjedna pola nakon jutarnje svete mise, a i pola sata prije večernjih svetih misa, a nedjeljom prije mise u 10.30. I tako smo, evo, braćo i sestre, proslavili ovu 18. nedjelju kroz godinu, pa neka evo duhovna dobra koja smo ovdje primili, neka nam evo daju snage, neka nas nasite onim što je za vječnost, da uistinu evo budemo dobri Kristovi svjedoci u ovome svijetu. U tome neka nam pomogne i Božji blagoslov. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu.